Nakon susreta s građanima, završnica je bila pred novinarima. Evropi će, kažu, ponuditi novi model gospodarske politike. Naša civilizacija je na raskrsnici, da bi ona išla sigurnim putem napred, mora vratiti broj jedan proizvodnju i druge stvaralačke djelatnosti na stari kontinent i u ostale dijelove. U Hrvatskoj pak Bubić u prvi plan stavlja proizvodnju i obrt za smanjenje poreznih opterećenja i što bolje korištenje novca iz europskih fondova. Posebno držim u tome bitnom i šansu veliku Hrvatske, a to je ekološka proizvodnja autohtonih naših proizvoda. Koalicijski partneri iz bloka Umirovljenici zajedno smatraju da u Hrvatskoj mnogo toga treba promijeniti, od mirovinskog sustava do kompletne državne politike. 14. travnja je svojevrstan referendum o podržavanju ili nepodržavanju politike Kukuriku koalicije koja nas je u godinu dana vratila natrag u 10 godina. Dakle, građani 14. travnja ne biraju samo europarlamentarce, već potvrđuju ovakvu politiku ili izražavaju nezadovoljstvo i protive se, odnosno neće dati podršku. Na HDZ-ovoj su europskoj listi uz blok umirovljenika i kandidati Starčevićeve stranke. Imamo ugledne ljude koji Europu dobro poznaju, kaže Bubić, i vjeruje da mogu osvojiti polovicu glasova, odnosno 6 mjesta u Europskom parlamentu.